Razlog za koji sam se odlučio za ovu proizvodnju jeste zato što je izvozno orijentisana proizvodnja, gdje se izvoz bazira na 100%-tnom izvozu. Tržište je deficitarno ovim proizvodom, a na kraju krajnji korisnici su jake kupovne moći. Također sam osvojio i drugo mjesto na Bosnian Startup Cupu za biznis ideju i u međuvremenu je bio i konkurs za samozapošljavanje na Federalnom zavodu za zapošljavanje. Tako da sam iskoristio tu priliku i registrovao firmu za uzgoj i izvoz, uzgoj činčila i izvoz krzna. Svoje proizvode izvozim isključivo u Evropsku uniju, konkretnije u Dansku i Hrvatsku. Treba naglasiti da većina država Evrope dozvoljava ovaj vid proizvodnje, čak šta više i stimulira. Konkretno znam u Poljskoj da država Poljska stimulira, odnosno daje poticaje farmerima za ovaj vid proizvodnje. A mi od države ne tražimo ništa, samo da nas puste da radimo svoj posao. Što se tiče dobrobiti životinja, svaki farmer se trudi da ima što kvalitetnije krzno, samim tim mora obezbijeti što kvalitetnije uslove životinjama. Tako da životinje mogu navesti kao primjer, imam na svojoj farmi instalirano dva klima uređaja u ljetnim periodu kad su visoke temperature, da im obezbijedim što pogodnije uslove za život. A na primjer u svojoj kući nemam jedne klime, tako da ja mogu i ljeti se strpiti kad su velike vrućine. Također što se tiče ove vrste proizvodnje, odnosno ovog načina uzgoja, poštuju se svi evropski standardi, odnosno radi se kao u svim evropskim farmama što se tiče dimenzija i uslova samog uzgoja. Tako da ne ustupamo ni u kakvom obliku od standarda Evropske unije i njihovog načina držanja i uzgoja. Također imamo i investitore svana koji su zainteresovani da ulažu u našu državu, odnosno u ovaj vid, u ovaj vid proizvodnje. Također treba naglasiti ovi ljudi koji se bore za ukidanje, odnosno za ukidanje ovog načina uzgoja i držanja životinja, odnosno ovog posla koji zapošljava ljude. Od ove proizvodnje živi 150 porodica i sva kompletna proizvodnja je bazirana na izvozu. To su ljudi koji su izlobirani izvana i koji smetamo mi i naši proizvodi, kojim su naši proizvodi konkurencija, jer imamo jeftiniju radnu snagu i jeftinije troškove.